Pokažite da vam je stalo. Budite deo tima koji pravi bolju budućnost. Pomozite nam da prikupimo podatke o položaju i uslovima života dece i žena u našoj zemlji. Otvorite vrata svog doma anketarima Republičkog zavoda za statistiku i UNICEF-a. Oni sprovode miks istraživanja. Ovako izgleda TV spot koji poziva i informiše građane o istraživanju. Od 1. februara do 30. aprila miks istraživanjem će biti obuhvaćeno 9.100 domaćinstava. U radu na terenu učestvuje 88 anketara Republičkog zavoda za statistiku, a na teritoriji grada njih sedmoro. Neki od najvažnijih indikatora koji se izračunavaju iz podataka prikupljenih ovim istraživanjem jesu indikatori o uslovima života u kojima deca rastu i razvijaju, zatim o vakcinaciji od najmlađe dece, kao i gojaznosti i pothranjenosti dece. Miks istraživanje se sprovodi na svakih 5 godina, a plan je da se pređe na trogodišnju periodiku. Kod nas su ta istraživanja obavljena 2005. i 2010. godine. Prikupljeni su podaci koji se osim ostalog odnose na rani razvoj dece, njihovu ishranu, obrazovanje, raspoloživost pijaće vode, zdravlje žena, brak i zajednicu, seksualno ponašanje. Miks istraživanja će nam omogućiti da dobijemo najveći pojedinačni izvor podataka koji se ne prikupljuju redovnim statističkim istraživanjima, kao što su istraživanje iz oblasti obrazovanja, uslova života, socijalne zaštite, zdravstvenog stanja, zaštite žene i dece. Prikupljeni podaci služit će isključivo za statističku obradu. Anketa je anonimna, a pojedini podaci se vode kao poslovna tajna. Uspjeh ovog značajnog i kompleksnog istraživanja zavisi od odziva domaćinstava njihove spremnosti da otvore vrata anketarima koji će na sebi imati vidna obeležja UNICEF-a i Republičkog zavoda za statistiku.